Nedavno je opštinski tim za zaštitu i spašavanje izdao upozorenje na osnovu informacije Hidrometeorološkog i seizmološkog zavoda da u Crnu Goru stiže toplotni talas koji će usloviti porast temperatura i preko 40 stepeni. Kaže Ćosić i dodaje da je stanje na teritoriji naše opštine što se tiče požara pod kontrolom. Što se tiče opštine i teritorije opštine Budva, za sada je situacija stabilna, jer smo preduzeli niz preventivnih aktivnosti. Imali smo prije dva dana manji požar na lokaciji Skoči djevojke koji je uspješno lokalizovan i stavljan pod kontrolom. Kada je ljudstvo u pitanju, Ćosić navodi da su članovi opštinskog tima za zaštitu i spašavanje adekvatno obučeni i spremni da reaguju i djeluju u svim situacijama i dodaje da postoji strategija koja bi se primijenila u slučaju nekih vanrednih okolnosti. Što se tiče ljudstva, naše ljudstvo je obučeno i spremno da reaguju adekvatno svim situacijama i to su dokazali u više navrata i više puta. Što se tiče strategije, strategija se zasniva na nacionalnom planu zaštite i spašavanja od požara. U toj nacionalnoj strategiji je sve razrađeno. Uglavnom, svi ovi dijelovi koji su pristupačni i gdje se može prići gasiti i znači doći sa vozilima, naši momci reaguju tamo područja koja su nepristupačna, kao što je planina Vojnik kod Nikšića, tu je potrebno sadejstvo, odnosno pomoć aviohelikopterske jedinice MUP-a, Direktorata za zaštitu i spašavanje Crne Gore i Vojske Crne Gore. Ćosić je naveo koje brojeve naši sugrađani mogu pozvati u slučaju nekih nepredviđenih situacija. Sve sumnjive aktivnosti, to da prijave na broj 122, to je Centar bezbjednosti Budva, služba zaštite i spašavanje 123, hitna pomoć 124 i jedinstveni evropski broj 112. Želim također da naglasim da je ovim putem da su svi pozivi prema